Razvojnih projekata u Čeliću je nekoliko, ali prvo treba povezati općinu sa sjedištem Tuzlanskog kantona, kaže načelnik općine Čelić. Smatramo da je taj projekat jedan od ključnih važnosti kad je u pitanju općina Čelić, a mislim da je na neki način od ključne važnosti kad je u pitanju Tuzlanski kanton. Mi smo očekivali da će ta dionica puta biti realizirana još u prošloj godini, međutim ona je izostala i ubijeđen sam da će taj put biti završen u 2019. godini. Nakon što je usvojen budžet općine Čelić, očekuju izgradnju još jednog dijela poslovne zone u naselju Brnjik. Pored trenutno zaposlenih, posao bi dobilo još oko 30 radnika. Gdje u ovom trenutku radi 64 osobe i za očekivati je da po završetku, odnosno po proširenju te poslovne zone, dođe do novog upošljavanja. Nastavlja se projekat iz 2016. godine, a riječ je o izgradnji vodovodne mreže. Podršku je pružila kantonalna i vlada federacije. U ovom trenutku, ono što je za nas vrlo bitno, imamo sasvim dovoljne količine kad su pitke vode, kad su pitane građane općine Čelić. I moramo priznati da te dovoljne količine vode koje smo mi realizirali putem Austrijske kontrolne banke, gdje su nam pomoću realizacije istog omogućila vlada Tuzlanskog kantona i vlada federacije. Taj projekat je jako dobar, dakle imamo građane općine Čelić imaju dovoljne količine vode i moramo priznati da u ovom trenutku određen broj poljoprivrednih proizvođača iz istog tog cjevovoda vrši navodnjavanje u poljoprivredi. Općina Čelić je ranije krenula u realizaciju IFAD projekta. Osigurano je oko 150.000 maraka, oko 250.000 maraka nedostaje. Poljoprivrednicima ovaj projekat osigurava sadni materijal, zaštitna sredstva i gnojiva. Ljudi iz IFAD-a bili nedavno kod nas i razgovarali smo o ovom za nas vrlo važnom projektu. Razgovarali smo s njima i da na području općine Čelić, ukoliko to okolnosti finansijske dozvole, da realiziramo projekat, nekoliko projekata ovih sušara za voće i hladnjača. Podršku bi trebao pružiti i Tehnološki fakultet Univerziteta u Tuzli, zadruge, poljoprivredni proizvođači i udruženja, kako bi finalni proizvod izvozili izvan Bosne i Hercegovine, kaže načelnik općine Čelić Sad Muminović.